14 klubova i 121 šahista iz svih regija Republike Srpske saglasni su da je ovogodišnje izdanje druge lige Republike Srpske organizovano na izuzetnom nivou, te da je takmičenje veoma kvalitetno i zahtjevno. Prva polovina takmičenja je završena i kao najozbiljnije pretendente za visok plasman možemo da izdvojimo ekipe Slavije iz istočnog Sarajeva, banjalučke klubove Gambit i Balkan te ekipu Nevesinja. Evo, po prvi put od osnivanja Šahovskog saveza 1992. godine u Banja Luci se održava druga liga Republike Srpske. Sjajan je odziv 14 ekipa, više od 120 takmičara i evo, drugi dan lige imamo veoma interesantne rezultate. Dvije ekipe imaju po tri pobjede i trenutno dijele prvo i drugo mjesto, odnosno ekipa Gambita koja je ujedno i tehnički organizator ove manifestacije je prvo mjesto, a ekipa Balkana iz Banja Luke je drugo mjesto. Na programu imamo još, znači, dva takmičarska dana i očekujemo veoma, veoma neizvjesnu i uzbudljivu drugu šahovsku ligu za 2021. godinu. Takmičenje druge lige Republike Srpske se odigrava u dvije sale uz maksimalnu predostrožnost i poštovanje preporuka Instituta za javno zdravstvo. Nastavak borbi na 64 crno-bijela šahovska polja zakazano je za sutra, kada će sve ekipe odigrati tri neizvjesna i zahtjevna kola. A dok ne počnu mečevi, vrijeme će iskoristiti za neobavezno, ali uvijek zanimljivo sportsko druženje.